الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. الله جل شانه سزحوليمو sa njegovim imenom počinjemo sve ono što je dobro. Salavat i selam upućujemo na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, na njegovu porodicu, ashabe i sve vjernike i vjernice koji slijede u dobro do sudnjega dana. Na samom početku zahvalio vam se na ovom dolasku, na odvojenom vremenu, u nadi da ćemo, inša Allah ta'ala, večeras se okoristiti zajednički o ovoj temi, znajući da je naziv uzet iz kuranskog ajeta, jer ono što, ako želiš da nešto govoriš, govori Kur'anom i znaj da ćeš najljepše govoriti. Jer Kur'an i Kerim je Božji govor, Allah Đerlešanuhu mudro ga je spustio kako bi u jednom cjelokupnom načinu prikazao ljudima kako da žive, iz čega mudrosti da vade i na koji način da se ponašaju i da rade na ovome svijetu tokom ovog dunjalučkog kratkog života. Kada pogledamo Kur'an i Kerim, vidjet ćemo da je on sastavljen iz tri cjeline, ako se može tako reći. Jedna je prva vjerovanje u Allaha Đelešanuhu i sve ono što obuhvata vjeru u dragoga Boga. Kao što je vjerovanje u njegovu jednoću, kao što je vjerovanje u njegova prelijepa imena i svojstva savršenstva, u sav svijet gajba i skrivenog, kao što je džennet i džehennem, sudnji dan, obračun, proživljenje i povratak Allahu Đelešanu. Iz ovoga dijela Kur'an i Kerima vjernik i vjernica crpe snagu, ustrajnost i volju za radom, za uspjehom, za podizanjem nakon pada, za uspjehom nakon poraza i za jutrom nakon večeri. Drugi dio Kur'an i Kerima govori o propisima. Kako musliman i muslimanka trebaju da se ponašaju tokom svoga života? Kako da rade? Šta da izbjegavaju? Za čim da žude? I koji su to njihovi primarni ciljevi na ovome svijetu? I treći dio je da uzimaju poruke mudrosti i da ne pogriješe na onim mjestima gdje su pogriješili oni koji su bili prije njih. Pa ćemo večeras uz Allahovu pomoć nešto govoriti o kuranskom ajetu gdje Allah Đelešanuhu kaže i reci radite. Allah će vaš rad vidjeti. Sve što je pozitivno i sve što je korisno, a vezano je za čovjeka i izlazi iz njega kao plod bilo razmišljanja, kao plod odgoja duše, kao plod govora ili djela, naziva, sve to se naziva djelom. Pa imamo djelo srca. Šta to učini i šta se to desi u čovjeku? Pa sebi dozvoli da uzme tuđi hak. Moralo je prethoditi tome nešto drugo, a to je manjak bogobojaznosti, da se boji dragog Allaha Đelešanuhu da ne uzme tuđe. Pa je
U tom kontekstu djelo srca prethodi djelom njegove ruke kada je to uzeo. Pa je to i tekako bitno. Pa kada musliman pristupi odgoju svojih ukućana, kada pristupi savjetovanju svoga komšije, kada pristupi bilo kakvom dobrom dijelu, a vezano za jezik, ne treba to nikako omalovažavati ili možda jednim drugim žargonom koji je pravo loš reći, dosta nam je više priče, hajmo krenuti nešto da se uradi kako treba. Znajmo da je to šejtanska zamka, jer svako dobro kreće sa starta koji se naziva reci dobro, govori dobro ili šuti. Naš poslanik, Muhammed alejhi salatu vesselam, poslan je sa govorom, poslan je sa knjigom, sa Kur'an i Kerimom, i to je najveća mu'điza koja će ostati do sudnjega dana, nadnaravna pojava, koja će koristiti ljudima sve dok je dana i noći. Zatim Allah Đelešanuhu nastavlja u ome kur'anskom ajetu i kaže i radite, Allah će vaš rad vidjeti i poslanik i vjernici. Želja mi je da se na jedan ovako prost način, lahak, jednostavan, zadržimo na ovome kur'anskom ajetu, pa da vidimo šta je Allah Đelešanu htio reći ovim. Dobro, svi mi znamo da treba raditi dobro. Međutim, hajde neću reći mnogo ljudi, ali ima ljudi koji imaju problem da ustrajavaju dobrim djelima. I danas sve više imamo kritičara, a sve manje imamo onih koji žele da preuzmu odgovornosti i da rade dobra djela. Draga braćo i poštovane sestre, da bi jedno djelo bilo hajrli, tako da kažemo. A kad kažem hajrli, to jeste djelo koje će ostati, djelo koje će biti ustrajno. Prvi njegov uvjet, njegov temelj na koji će se sagraditi to djelo, jeste da bude, što Allah Đelešanu kaže, i reci radite, ko će vidjeti ono što mi radimo? Allah subhanahu wa ta'ala. Što znači da kada nešto radimo dobra, treba da to radimo isključivo radi njega subhanahu wa ta'ala. Radi Allaha Đelešanuhu. Jer vjerujte, iz mog ličnog iskustva, a iskustva ljudi koji su to isto podijelili sa mnom, reći ću vam nešto. Ne isplati se išta raditi mimo da ti nijet bude iskreno ime Allaha. Šta god radio danas sutra, ono da kažeš od srca, znaš. Drugo, sad ima ljudi, idu na posao, kaže, ja radim za platu. Međutim, nešto hoćeš od srca da uradiš. Kada već to radiš od srca, onako, bez ikakve ovo dunjalučke koristi, zanijeti bismillah, prije svega. Zašto? Jer bilo šta što uradiš od srca, a ne bude bismila, vjerujem mi, može doći dan da se pokaje što si to uradio. Jer možeš se razočarati u ljude, a možda vama sada u ovim trenucima i dolaze takve misli, da kažeš, pa jes, pa ja sam tog i tog dana uradio to i to, pa sam se pokajao. Ili ja sam pomogla to i to, e, Boga mi, da je u Bogdom nisam pomogla. Da sam je ostavila. Zašto? Kasnije, kaže, pričala protiv mene. Ili kasnije ovo ili ono. Upravo zbog toga, da ne bi došao dan da se ti kaješ zbog nekog dijela koje si od srca uradio prema nekome drugom, prije nego što kreneš da nijeti u ime Allaha Đelešanuhu, jer onda kada to uradiš, imat ćeš nagradu za to i ta nagrada će se u potpunosti predstaviti ispred tebe onda kada ti bude najpotrebniji. Tako da
Imate ljudi, braćo moje, poštovane sestre, koji su se razočarali zato što su uložili u svoju djecu sopstvenu. Je li ima to danas? Ima, tako mi je Allah. Uložio je svoju djecu mladost. Odhranio ih. Školovao ih. Išao na posao, po dva posla radio. Da dijete odškoluje. Kada je dijete postalo punoljetno, kaže, babo i mama, vi pojma ne imate. Gdje vam je tolika pamet otišla, ja imam, kaže, 16 ili 18 godina, ja znam bolje od vas. To je poznati sindrom omladine, gdje on sa 18 godina ili ona sa 18 godina smatra i misli, i ubijeđeno je to, da su oni najpametniji. Oni su otkrili tajne nebesa i zemlje. Ne može im niko ništa reći. I onda kako godine prolaze, otišla mama, otišao babo, nema ih, ili su ostarali. A približava se 40, im češe se za glavu. Šta je? Boga mi kaže, u mene onaj moj babo je u pravu bio. A, sad je u pravu, jel? Kao, Boga mi ono, mama što mi je govorila, sine, nemoj s ovim, radi ovo, Boga mi bila je u pravu. Pa onda dođeš u 50. i kažeš ponovo, nakon što si bila mala ili mali, pa ono, babo i majka su heroji. Znaš, kad ono, 10-12 godina, nema boljih od mojih roditelja. Kad se dođe u 16. i 17. kad počnu onaj vijuge da viju po glavi, maka je ne znaju ništa. Ja ne znam gdje su oni, kaže, učili, gdje su pamet kupili, ali oni pojma nemaju. Najbolje zna moja ranca iz razreda. A ova ranca joj kuje iza leđa, znači, ne voli nikako. U 50. godinama suza suzu goni. Šta je bilo? Kaže, Boga i moj babo i mama su najbolje znali. Pa što to nisi znala, sine, u 17. Pa eto, zafrkala me ona. A gdje ti je ona? Ma nema i ne znam, udala se, kaže, otišla neđe. Kako je to lijepi islam sredio? Hoćeš u džennet? Odgojiš svoje dijete u islamu i kažeš mu, sine moj, kćeri moja, oko moje, džigaro moja, ako hoćeš da te Allah Đelešanuhu pomogne, ako želiš hajirli život na ovome svijetu i na ahiretu, ako želiš da budeš musliman i muslimanka kako treba, slušaj svoje roditelje. Zašto slušaj svoje roditelje? Zato što je Allah Đelešanuhu, kada je u suri Isra, naredio, وَقَضَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا. Allah je odredio, naredio, zakonom učinio da se samo on obožava. I šta još? Da se roditeljima dobročinstvo čini. A šta je najveći vid dobročinstva prema roditeljima? Roditelji, pričajte, koji imate djecu. Šta najviše volite kod svoje djece? Da te sluša. Kad mu kažeš, sine, de ovako, da kaže, hader, hoću babu. Kad mu majka kaže, ili kad joj kaže, šćeri moja, nemoj u školi s onima. Hajde ovako. Obuci se ovako, šćeri. Nemoj dokasno. Da kaže, dobro majko, poslušat ću te. Pa to je najveći vid dobročinstva prema roditeljima. I nemoj se onda žaliti što ti Allah nije dao beričeta u životu. Majka, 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 pa babo. Tek onda posle njih, druga bića. I druga stvorenja, ali prvo roditelj. Znači, ako nešto želimo da radimo od hajra, od dobra, neka to bude u ime njega, subhanahu wa ta'ala. Zatim, ako želimo da nešto uspije što radimo od hajra, trebamo da to što radimo, da radimo kako treba. Da to bude posao, kada ga radimo, da ga radimo onako kako treba. Bilo koji posao. Da li to bilo između nas i Allaha ili između nas i ostalih ljudi. Sve je više, rekao smo na početku, sve je više kritičara. Neće niko ništa da radi za opće dobro, a svi očekuju džennet na zemlji. Hoće svi za Njemačku, jel tako? Pa imaju oni kursevi A, pa B, pa C.
A zašto hoće svi u Njemačku? Kaže, bolje u Njemačkoj nego u Bosni. Možda se reći da je bolje u Njemačkoj nego u Bosni. Ali iskreno. Neko kaže, može, neko ne može. Pazite, imate pravo jedni i drugi. Bolje je u Njemačkoj po pitanju ekonomije zato što oni svi, znači Njemci, od malog djeteta do najstarijeg, čak i onoga koji ode u penziju, smatraju da je državno njihovo. I kada raspolažu onim što je državno, kao da raspolažu sa svojim ličnim stvarima. I čuvaju to. Ovo sad je aktualno, ove ferije dolaze ljudi naši. Pa sam sjedio sa našim nekim ljudima koji gore rade. Kažem, jedan moj ahbab koji radi gore u bolnici u Njemačkoj, u jednom gradu, da je ženi koja se operisala u njihovoj bolnici dao dvije kutije tufera kad ode kući da može da previja, ranu. Iako u osnovi ona trebala bi da dolazi svakih ne znam koliko vremena na kontrole i da to previja u bolnici. Ali evo, kaže, ja opet tebi da dadnem, kaže, ove zavoje tufera da ti imaš kod kući ako ti zafale dvije kutije. Kaže, prošlo je 3-4 mjeseca, ma ja sam to i zaboravio. Ide žena i kuca mene na vrata u bolnici. Dobar dan, dobar dan. Ja sam došla, kaže, da vratim kutiju tufera. Kako kutiju tufera? Kaže, samo ako možeš da vidiš je li ovo sve u redu, da li to možeš ponovo da iskoristiš, jer meni, kaže, ne treba, samo mi je trebala jedna kutija. A ko ste vi? Pa kaže, ti si mi dao one dvije kutije prije 3-4 mjeseca. Pa kaže, Boga mi, gospođo, ja sam zaboravio, ali nije nikakav problem. Onda ona njega posjeti šta je bilo. Kaže o meni, ta kutija tufera, to je možda euro, euro i pol. Njoj je trebalo da dođe do bolnice možda 3-4 eura. Ali ona potrošila i došla i vratila ponovo. Zato što se brine, hoće da očuva to. Kod nas smeće na ulici, ma kaže, to mene ne interesuje, nisam ja u komunalnom. Ma, kaže, imaju ljudi koji rade, ja sam plaćan, kaže, 8 maraka na onom zelenom, kaže, listiću, i to je mene. Pa šćero, što onda uze ono snikers, onaj, omot i baci onako, ko da igraš košarke. Pogriješila. Pa dobro, od toga se kreće. A dobro, sine moj, što prevari ti na onome, na ispitu? Što prepisa? Kaže, nisam znao. Pa što nisi naučio? Dokasno se igralo na džojstiku. I on će prevariti danas na ispitu. Sutra će biti sposoban i smjel da prevari na većim stvarima. Pa ako bude doktor, kad otvori nekome stomak, umjesto jetre operiše srce. Belaj. Ako je građevinac, napravi nam krivi toranju u Bosni i Hercegovini, trebamo ići u Italiju da gledamo. Zgrada od 17 pratova, ti gledaš golim okom, ona je kriva. Balkon na prvom spratu ovdje, balkon na 11. pola metra ovamo. Kaj neka malo da uzmemo i od državnog. I kaže, ne valja nam ovdje. Pa ne valja. Sinoć gledam prozore kod nas u klubu, baglame plastične, kad nisu ubile čovjeka prije neki dan. Pao prozor, težak 50 kila, kad čovjeku ne skrati glavu. E sada, baglame su plastične, može ubiti čovjeka. Ne može se kako treba napraviti prozor. Pa kaže, šta je problem? Ej, ti te baglame plastične, što i baš sad spominješ na ovom predavanju? E, baš sad ih spominjem kao primjer, jer ne mogu se otvoriti prozori. Ako se ne mogu otvoriti prozori, kondenz, ljudi treniraju. Dobro, šta je problem kondenzu? Problem je u kondenzu što se onda lijepi za plafon. I kad se zalijepi za plafon, onda ta znoj onaj navuče gljivice. Gljivice se razmnože, dođu djeca, treniraju 30 djece, pola ih dobije upalu pluća. Kad dobije pola njih upalu pluća, odu u kući, zaraze svoje braće i sestre.
i ne ide u školu, plaćaj, država, roditelji, po svu noć ne spavaju. Šta bi jedna baglama otrovala 30 djece, dobili si upal pluća. Ako budemo radili svako svoj posao onako kako treba, smanjit će se problemi u našoj državi. Allah Đelešanuhu kaže, Allah neće promijeniti stanje jednog naroda sve dok taj narod ne promijeni samoga sebe. Šta znači da dok ne promijeni samoga sebe? Dok ne promijeni svoj pogled na život. Šta ja želim sa svojim životom? Želim ja da budem koristan ili ja želim samo da nek ja imam i moja djeca? 4 su vrste poslovanja sa imetkom. 4 su vrste poslovanja sa imetkom, sa novcem. Zarada i davanje. 4 vrste. Prva vrsta, da zaradiš na halal način i potrošiš na halal način. I to je ono što Islam traži od tebe. Kaže Sa'd ibn Abi Waqqas, radijallahu anhu, dajđa Allahu poslanika, sallallahu alaihi wasallame, sa kojim se diči naš poslanik. I govori o drugim ashabima, pokažite mi svoje dajđe, ovo je moj dajđe. Kaže mu Sa'd, o Allahu poslaniče, kako da mi bude dova, šta da radim da mi bude dova primljena kod Allaha? Kaže, o Sa'de, jedi halal. Kakve veze ima šta ja jedem sa dovom? Ima, neće Allah Đelešanuhu primiti dovu onoga koji jede haram. Šta znači jesti haram? Zaradiš na haram način i kupiš od toga haram. Sistem Robin Hood. Pljačka i onda kada dajem siromasima. To je haram u islamu. Pa kaže, šta da radimo? Kako ću ja, kaže, udijeliti ako neću? Kaže, nemam ja od halala. Moram otići ukrast da bi udijelio siromasima. Pa nemoj krasti, nemoj udijeliti. Jer te Allah Đelešanu neće pitati za ono što nemaš u osnovi. Nemaš dovoljno novaca, siromahci. Kada te Allah proživi, neće te pitati što nisi udijelio. Jer nisi imao. Faqidu shay'in la yu'ti. A Ebu Bekr radijallahu anhu, pogledajte. Šta je radio? Imao jednog mladića kojeg je slao na pijacu da radi. I na kraju svakoga dana ovaj mladić dođe i donese dio zarade Ebu Bekr kao vlasniku osnovnog novca koji je, sa kojim je trgovao. Jednog dana mu donio neke hrane i Ebu Bekr jeo, kaže on Ebu Bekru, znaš gdje sam zaradio ovo? Kaže, gdje? Što bi kod nas rekli na ovom modernom sada dobu, kaže, na lutriji. Kocko. Uplatio loto marka i po, popunio na iksiće tamo, predo na večer u 7:30 loto, kaže, dobili ste, gospodine, 50 maraka. E, maš, kaže, ja beričete ovom lotu. Od sad svaku noć igram loto. I onda on naredni mjesec izgubi 150, ali nije on izgubio 150, on izgubio mnogo više. To je haram. Kaže on, kaže njemu Bekr, kaže, šta? Zaradio se na takav način, pa kaže, što mi nisi rekao? Kaže, ja kontam da je to u redu. Bitno mi je donijeti pare na kraju dana. Ebu Bekr, radijallahu anhu, je otišao do WC-a i stavio prst u usta da povrati ono što je pojeo. Pa su mu rekli, o Ebu Bekre, zašto se toliko mučiš? Hoćeš, kaže, da dušu izgubiš, da ti duša izađe. Kaže, volim da mi duša izađe, nego da u mene uđe ono što Allah Đelešanuhu ne voli. Komad hrane sa kojim Allah Đelešanuhu nije zadovoljan. Kada govorimo o dobrim djelima, i kada govorimo o insanu, šta bi on trebao da radi, kako da se kloni zla, kako da ide na dobro, moramo da znamo i da poznajemo prirodu čovjeka. Jer mi živimo jedni s drugima. Pazite, ja živim sa sobom. Svako od vas ponaosob živi sami sa sobom cijeli život. Hoćete li vjerovati
Evo sad samo malo razmisli o tome. Hoćete li vjerovati da mi počesto slabo znamo o samome sebi? Slabo znamo. Slabo znamo svoju prirodu. Često prođu godine, a ne razmišljamo o našim mahanama i o našim vrlinama. Svako od nas ima svoje vrline. Pazite. Neko ih je prepoznao i zaposlio ih je. Neko ih nije prepoznao, možda će neko uspjeti drugi da ih prepozna kao što je u naprednim društvima. A Boga mi ima ljudi koji će umrijeti sa vrlinama, a neće znati da ih posjeduju. U naprednim društvima razne sekcije, razna udruženja dolaze u osnovne i srednje škole i prepoznavaju potencijale kod omladine i zapošljavaju ih na takav način. Je li vama kad neko došao da vas pita šta volite, zašto ste spremni, šta vam je kvalitet, čisto sumnja. Međutim, hajde da mi sami sa sobom prepoznamo od šta je to insan i kakva je njegova priroda i čemu je sklon, gdje je slab, a gdje je jak. Ako hoćemo o tome da malo porazgovaramo, moramo se vratiti unazad. Dosta, dosta unazad. Onoga trenutka kada je Allah stvorio Adema i prije nego što je udahnuo u njega dušu. Kada je Allah Dželešanu stvorio Adema, prvog čovjeka, stvorio ga je, kao što je došlo u Kur'an i Kerim, od ilovače. U obliku čovjeka. I prije nego što je udahnuo u njega dušu da oživi, Adem je bio kroz sredinu svoga tijela šupalj. U vjerodostojnom hadisu od Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam, kaže da kada ga je Allah stvorio, iblis, džin, tada u društvu meleka nije bio nevjernik. Zanimalo ga je to stvorenje. Kako je to stvorenje? Šta je Allah stvorio? Šta ima u njemu? Pa je kaže, alejhi salatu vesselam, iblis prolazio kroz Adema. I kada je prolazio, braćo i sestre, kroz Adema, spoznao je njegovu prirodu. Spoznao je da je osjećajan. Spoznao je da je emotivan. Spoznao je da je krhak. Spoznao je da je promjenljiv. Ovo srce koje mi posjedujemo, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ono je više podložno promjenama nego što kad pogledate lonac u kom vri voda. Ste vidjeli lonac kad vri voda? Kako oni balončići gore izlaze i kako se voda onaj, kako voda uzburkano ključa, ljudsko srce brže radi od one vode proključene. Sad ovako razmišlja, sad onako. E kaj sad bi mogao? Ma neće mrsko. Ma hajde, kaže, kreni. Ma jao. Za 5 minuta šta se sve desi oko srca, samo Allah Dželešanuhu, dragi, zna. Pa je spoznao sve njegove vrline i sve njegove mahane. I kada Allah Dželešanuhu udahnuo u Adema dušu, naredio je melecima šta? Da se poklone Ademu. Meleci to učiniše, iblis prokleti, kaže ne. Zašto ne? Pa kaže, ja ga znam na pamet. Znam da ima te mahane, znam da je pohlepan. Znam da je sklon raspravi. Znam da je sklon slabosti. Ja stvoren od vatre. I svojim znanjem i svojim djelima sam postigao takav stepen, iako je bio džin, da me Allah uzdigao na stepen meleka. Šta ja imam da se ovome čovjeku klanjam? Da se ja njemu poklonim, da mu učinim seđdu iz poštovanja, a on nikakvo dobro djelo nije uradio. Ništa Adem od dobrih djela tada nije uradio kada je Allah naredio melecima zajedno sa iblisom da mu učine seđdu. A znate li zašto je Allah to onda uradio? Zašto su se meleci poklonili Ademu iako nijedno dobro djelo do tada nije uradio?
Imate li odgovor? Može li neko reći? Ništa on do tada nije uradio. Allah ga stvorio, udahnuo mu dušu. Čim mu je udahnuo dušu, šta je uradio Adem? Kihnuo, je li tako? Nakon toga, odmah, znači prije nego što je se desilo i u džennetu i onaj plod, usđuduli Ademe. Učinite seždu Ademu. Zbog? Ne. Meleci? Ne, ali ima razlog. Allah Đelešanu ništa bez razloga ne naređuje. Znači, postoji razlog zbog čega meleci, koji su pokorni Allahu, Iblis je do tada bio pokoran Allahu i uzdigo ga na stepen meleka. Zašto Adema stavlja na takav stepen? Sura Bekara kaže Allah Đelešanu: وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالْ Allah poduči Adema svim imenima stvari. Pa on te stvari, Allah Đelešanuhu, stavi pred meleke. فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَاُلَا إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ Reče melecima, recite mi o kakvim se ovo stvarima radi, ako istinu govorite. Šta ovo znači ako istinu govorite? Zašto im je Allah rekao ako istinu govorite? Zato što su meleci prije toga rekli gospodaru, kako ćeš stvoriti halifu na zemlji, namjesnika, spustiti čovjeka, čovjekovu vrstu, a oni su skloni zlu. Kako znaju meleci da su oni skloni zlu? Ko im je rekao? Ko je prostudirao Adema? Iblis. Pa kaže, oni se začas posvađaju i odmah brat na brata pušku digne. Za među, za metar. Ma nećeš ti, kaj u mene džedora metljivo, meni ostavio, ma meni ostavio, ubiše se. I kome ostaje zemlja? Nikome, snahama. Oni ukab. Snahe veli, elhamdulillah. Ha. Kažu meleci gospodaru, kako ćeš čovjeka načiniti namjesnikom na zemlji? A on će činiti nered na zemlji. I prolijevat će jedni drugima krv. Wa nahnu nusabbihu bihamdike wa nuqaddisu lek. Mi te slavimo i hvalimo i držimo do tvojih naređenja, što ti kažeš što je sveto, što narediš što je sveto, što zabraniš što je sveto. Kaže Allah, ja znam ono što vi ne znate. Pa je počastio Adema znanjem koje nije dao melecima i drugim stvorenjima. Šta ovo znači, braćo moje sestre? Ovo znači da ako želiš da te Allah uzdigne i na dunjaluku i na ahiretu, na tebi je da učiš. Ako želiš prosperitet i hajr ovoga svijeta i ahireta, treba da imaš znanje. Zato što je znanje lijek, a neznanje je svaki otrov. Niti jedna civilizacija, niti jedan narod nisu propali, a da prije toga nije zavladalo tim narodom neznanje koji ih odvelo u propast. Imetak je moć. U imetku postoji moć. I donekle imetak te čuva. A, imaš onaj sekuritas, platiš sve i kad te sretu ljudina, poštuju te. Zato što imaš para. Kad nazoveš iz daljine selam, čuješ kako ti ljudi govore wa rahmetullahi, wa barakatuhu sa osmijehom, još nađu tamo nekim hadisima koji su hasan da ima i dodatak na to وَرِدْوَانُهُمْ مَغْفِرَتُ Fino te dočekaju. Svi su fini s tobom. Onog dana kad izgubiš pare, maka je da išta valjo, onaj sačuvao bi taj imetak. Ma kaže, prokockao je. Ali to je znači prividno, prividna moć i prividna zaštita. Jer stav, kao što kaže Ali radijallahu anhu, razlika između znanja i imetka. Kaže, znanje tebe čuva,
a i metak moraš ti čuvati. Ali znanje je trajno. Znanje je trajno. Blagodat znanja se najviše, znači, dođe do, kada najviše osjetite blagodat znanja? Onda kada ste u problemu, kada ste u velikim iskušenjima. Pogotovo kada su ta iskušenja od životnog značaja za vas. Onda ako znaš da se postaviš kako treba i da odluka tvoja bude shodno znanju, spasit ćeš se. Inače, postoje životne greške koje možeš da napraviš i nema popravnog ispita. Skoro mi jedan poznanik prilazi i kaže mi: Almire, u problemu sam, možeš li mi pomoći? Rekao: Bujrum, brate. Kaže: bio sam ove godine na hađu. Rekao: maša Allah te barakala. To je prošle godine. Rekao: a ti Allah Đelešanu u Kabuli hađ, da bude hađ mebrur. Hađ mebrur znači hađ koji je Allah Đelešanu primio, ukabulio. A kada Allah ukabuli od nekoga hađ, vrati se kući sa hađa kao na dan kada ga je majka rodila po pitanju loših dijela. Nema niti jednog lošeg dijela koje je prije uradio. Sve mu izbrisano. Kaže: ali brate, nisam znao, kaže, da je hađu toliko iskušenje. Što, rekao, hajr? Kaže: da sam znao da je ovako, ne bi išao na hađu. Što je, rekao, čemu je problem? Kaže: kako sam se vratio s hađa, samo iskušenja. Ja, kaže, sam sad počeo da izbjegavam, da izlazim napolje ikako. Samo idem, kaže, u džamiju, na posao, kuća. Džamiju, posao, kuća. Ni s kim se niti, kaže, viđam, niti želim koga sretnim, kaže, koga god sretnim, nakon iskušenja. Nazovim nekome selam, kaže, nešto mi kaže, odem u džamiju, nekome, kaže, gurne. Ej, rekao, brate, nije do hađa. Nije do hađa, rekao, do tebe je. Na koji način ti pristupaš toj svakodnevnici sa kojoj se susrećeš? Ti si kontao dok si bio na hađu. Kad se vratiš svojoj domovini, kad se vratiš svojoj porodici, svojoj kući, svome poslu, da ćeš ti lebditi iznad ljudi, da ćeš biti nedokučiv. A nije tako. Hajde, rekao, promijeni način razmišljanja. Kako? Evo, rekao ovako. Kada susretniš brata muslimana ili sestru muslimanku, umjesto da razmišljaš da su oni iskušenja za tebe, razmišljaj da su oni prilika da zaradiš neko dobro djelo. Pa prvo što ti treba da na um padne kad sretneš brata muslimana, da kad se osmijehneš bratu, ne kad se nasmiješ, ono, ha, ha, nego kad se osmijehneš bratu muslimanu, blago, kada ga sretneš ili sestre muslimanki, sestra, ne brat, nemojte porušati, razumim sad, prolaze braća u sestrama, da je to sadaka, da je to dobro djelo, pa kad kažeš eselamu alaikum, da je to 10 sevapa, i on tebi odgovori, ili ona te odgovori, sestri, 10 sevapa, još usput se rukujete, pogotovo i mašala što znaju da stisnu fino, pa te nakon toga boli ruka, onaj, spadaju grijesi kao sa jesenjih drvjeća, što spada lišće. Tako grijesi sa vjernika spadaju kad se rukuju. Pa rekao, razmišljaj tako. Dobro, dalje, pa rekao, kad odeš u džamiju i stane pored tebe brat musliman, pogotovo mlađi neko, pa malo saf prvi treba da bude, kaže efendija, onaj, skupite taj saf, popunite, pa neko možda malo te nagniječi. Razmišljaj da je to kolektivni ibadet u kojem ti, ako se strpiš, imaćeš nagradu 27 puta veću nego kad klanjaš sam kući. 27 puta. Allah Đelešanu u suri Kehf kaže: strpi se ma'alladhine jedu'una rabbahum, kaže, strpi se s onima koji prizivaju dove Allahu jutrom i večeri. Kako, gospodaru, da se ja strpim sa njima? Pa znaj da će ti od njih nedaće dolaziti. I sa njima ćeš se morat strpiti. Ne samo sa onima koji nemaju ništa od znanja. I oni koji dolaze u džamiju.
I sa njima treba strpljenja. Pa rekao, na taj način kada priđeš ljudima, da je to prilika za tebe. Imaš komšiju, ne klanja. E, kaže, ima da prodamo u kuću. Zašto? Kaj komšija mi ne klanja. Ne mogu, kaže, da gledamo nekog, nikakav, još, kaže, neće na džumu. Pa, brate moj, pa shvati da je to tvoja prilika da nekoga uvedeš u dženet. Ako neko pije, ako neko kocka, a to je tvoja prilika. Ako neko nije dobar, to je tvoja prilika, a ne kazna. Pa iskoristimo to. Jer Allah zna naše slabosti. Da smo bili proživljeni prije 1000 godina, kada, kao što čitamo u knjigama, muslimani su bili daleko bolji, možda bi se mi tada pogubili među njima. Ne bi znali kako se ponašati. Ne bi imali toliko jak iman da klanjamo pola noći, trećinu noći na večer, na filu. Da učimo toliko mushaf, da radimo toliko dobra djela, ali nas je Allah mudri stvorio u onom vremenu koje je korisno za nas. Pa ima puno belaja oko nas, puno što šta ispraviti, puno što šta, izlačat. Iskoristi to, brate. Ne treba zato da budeš alim islamski učenjak, da nekome kažeš, brate moj, pa dođi u džamiju, šta i tebi fali? Ne treba ti zato puno znanja. Lično znam nekoliko ljudi kojima je upućena slična rečenica, brate moj, hajde kreni sa mnom u džamiju da klanjaš. Danas to ljudi koji su od općeg dobra za muslimane, koji nekada nisu znali doći do džamijskih vrata, a danas to ljudi koji rade opća dobra, i ne samo da oni rade dobro, nego i naređivaju dobro, Allahom dozvoljom i zabranjivaju i odvraćaju od zla. Znači, nemoj podcjenjivati svoje dobro djelo. Zatim, ovaj moj govor završit ću sa jednim hadisom oko kojeg ću se malo zadržati. I tako ćemo završiti ovo predavanje. A to je hadis u kome Allahov poslanik alejhiselatu vesselam opisuje slikovito stanje jednog naroda. Znači, kada govorimo o dobrim djelima, naš kapacitet rada, truda, ovisi od okoline u kojoj se nalazimo, jel tako? Pa smo malo prije rekli, imaju prilike, imaju poteškoće, imaju stvari koje nam donekle možemo da radimo, onda ne možemo više, ne dozvoljava nam prilika, društvo, okolina, sredina u kojoj živimo, da radimo više od onoga što nam je pruženo. Pa Allahov poslanik alejhiselatu vesselam opisao jedno društvo, rekavši, primjer jednog društva je kao primjer ljudi koji plove brodom. I na tom brodu su podijelili funkcije. Oni koji rade dobro, zauzeli su palubu. Upravljaju, znači, kormilom, imaju tu resurse, na dohvat ruke im je voda i svi ostali resursi. Dok oni što ne rade dobra djela, oni loši, oni što vole da muljaju, oni što malo pa čuješ za njihov proces nekakav, te su na tužbama stalno, pritužbama, te zakilj ovoga, te ovo, te ono, oni su uzeli da budu u donjem spratu broda, dole ispod, i oni nemaju prilaza nikakvim resursima, ni to ništa upravljaju. Kaže Allahov poslanik alejhiselatu vesselam, dalje u ovom hadisu, kaže, ovi loši što su dole, kad god im zatreba vode, popnu se gore na palubu i zatraže od ovih koji rade dobra djela, od ovih dobrih ljudi, zatraže da im dadnu vode. I ovi im dadnu vode, ovi se vrate dole i piju. Sve dok ne potroše. Kad potroše, ponovo i sve tako. Kaže, sve dok jednog dana dosadilo im da idu gore dole. I kažu, pa što bi mi, kaže, stalno išli gore na palubu i tražili od onih da nam dadnu vode. Što mi ne bi, kaže, probušali rupu u brodu, dole, i direktno nam dolazla voda. Super ideja, jel tako? Bez ograničenja, no limit, one kartice.
Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ako ih oni gore na palubi puste, ako im dozvoli da probuše rupu, šta će se desiti? Jedni i drugi, jedni i drugi će potonuti. Kako se može ovaj hadis razumjeti? Ona voda kao resurs nije samo voda. Allahov poslanik navodi primjer. Međutim, to su svi resursi koji trebaju ljudima. I hrana, i piće, i odjeća, i vozila, i sva ekonomija. Sve ono što je u potrebi čovjeka. Sa tim raspolažu dobri ljudi. Loši ljudi, kaže, mi hoćemo da nam date toliko, im dadnu, i ovi su mirni. Međutim, podivljali ovi loši. Kaže, nije nam dosta, mi hoćemo još sada. Ali hoće na pogrešan način. Imaju ideju, ali je pogrešna. Da li je ta ideja unosna? Jest unosna je. Znači, stalno će da im teče voda. Šta će ta ideja da im uradi, ta unosna ideja koja je pogrešna? Ma da ih potopi sve. Tako je i sa onim što je Allah Dželešanuhu zabranio. Da li to bilo od ekonomije ili drugih nekih principa do kojih ljudi dolaze ideja koje su zabranjene šerijatom. Možda su dobre. Dvoje se uzmu ili žive jedna porodica sa djecom pod kirijom. Kaže Hanuma, a više kaže ova kirija i ovo sve kaže, do ovdje nam je. Hajde ti lijepo u banku, plata ti 1000 maraka, otiđi, digni kredit. Digneš 50.000, vraćaš 75, pa vrat ćemo, kaže inšala nekad. Još kaže inšala. Šta se desi? Više, da vam ne pretjerujem, ali sigurno više od 10-15 ljudi koje lično poznajem, koji su to uradili, u velikim su problemima nakon toga. Ništa im više ne ide od ruke. Kaže, svaki dan se svađam sa ženom. Znam ljude koji su nakon što su podigli kredit u banci, kamatni, i od toga kupili stan ili kuću, nakon što se useli, odmah se razvele. Odmah. E, kaže žena, jesi li digao kredit, jesi kupio, jesi, pola meni, pola tebi sada. Ima da prodaš pola para, ja odo svojoj majici. Šta bi bona bila kako treba, ne mogu više ovog hajvana trpim. Šta je? Nema više među njima ljubavi. Nema ni poštivanja. Nema nikakvih zajedničkih, znači, interesa. Zašto? Zato što su radili ono, poput onih dole, što su izbušili rupu. I tako svi ostale ideje i principi koji se koriste sa šerijatom. Pa dobro, kako ćemo mi to saznati? Kako da ja znam koja je moja životna ideja ispravna, koja nije? Putem čega? Putem onoga što smo malo prije govorili, znanja. Znanje je blago koje te čuva. Pa kaže, pa ne mogu ja sve znati. Pa dobro, onda Allah Dželešanu kaže, fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Pitajte one koji znaju, ako vi ne znate. Ako hoćeš nešto da u životu odlučiš, pitaj učenog čovjeka. Nemo jednog, pitaj ih nekoliko. Pošalji poruku, pošalji e-mail. Hoću da uradim to. Nego uradiš pogrešan korak, sve zabrljaš, ništa ti više ne ide kako treba i onda nazoveš učenog čovjeka i kažeš, riješi mi situaciju jer u islamu postoji odgovor za sve. Pa jest. Postoji u islamu odgovor za sve. Tebi treba sada dobra rukja. Sve se pomiješalo. Kaže Allah Dželešanuhu, onaj koji sa kamatom trguje, ili uzima ili daje, postupa, ponaša se kao onaj koga je šeitan ovako dodirnuo. Zbunjen. Ne zna on, jel pošao ili došao. Rikverc, prva, druga, ništa on ne zna. Šta je bilo, Abdullah? Kaže, zabrljio sam. Vadi se. Dalje. Ovi vjernici gore, kaže poslanik, ako ih ne spriječe, svi će potonuti. Hajmo sad malo promijeniti uloge. Zamislite ovo sada. A ovo će vas sigurno asocirati na neke stvari. Zamislite sada dobri oni ljudi koji rade dobra djela. Oni dole
u onom podrumu. A oni loši gore, oni kormilo, oni upravljaju resursima, oni imaju sve u svojim rukama. I oni daju koliko oni hoće vjernicima, kad im pokucaju na vrata, daju im od tih resursa. Ili ne daju. I onda vjernici vremenom, šta, sekulariziraju vjeru. Odvoje je od cijeloga života. Kako to? Sebi naprave dole džamiju u onom podrumu broda, u ćošku jednome, i kažu ovo je islam. I hvala Allahu, dopustili su nam da klanjamo. Kaže, lijepo nam je ovdje. Islam, braćo moje i poštovane sestre, nije samo obaviti namaz. Islam je cjelokupni sistem života. Islam je cijela tvoja svakodnevnica. Od kad ustaneš, do kad legneš i kad se probudiš tokom noći, sve je to islam. Kako posluješ, zarađuješ, trošiš, odgoj djece. I sve što smo bliže istini, sve će nam život biti ljepši i laganiji. Sve što smo dalje od istine, sve će biti teži i komplikovaniji. Pa dobro, kaže, ja gdje god krenem da napravim neki biznis, ispred mene je stotinu prepreka. Ovamo haram, ovamo kamata. Ovde ne može, trebaju nekakvi ugovori koji su škakljivi. Zašto je to tako? Zato što smo dozvolili da oni koji ne misle, ne žele hajr nama i prosperitet i vjerski i ovo dunjalučki, dozvolili su im da oni upravljaju svim resursima. Nije nam zahatorit zato što smo izašli iz rata i zato što smo izašli iz sistema koji nije dozvoljavao da se musliman, sistematski nije dozvoljavao, da se musliman razvije ako iole razmišlja vjerski. Mora ostaviti sve sa strane, i vjeru, i principe, i tradiciju, i onda tek da kažemo da može biti neki poslovođa na poslu i tako nešto. Ali da bude direktor, da on nešto vodi, to je ka ne, ka nisti mujo za toga. Hajde ti mujo u jamu, 500 metara ispod zemlje, tu je tvoje mjesto. Ti si hrabar čovjek. Ti si dobar. Napravit ćemo mi tebi lopatu, ti ćeš moći za 5 minuta tonu da utovariš. Kaže, ja sam 200 kila, kaže, bure, od nafte sam podigao kad je bila ona akcija Brčko-Banović, kad se izgrađivala pruga. Pa bolan, rekao, mogao se ostati bez leđa. Ne, kaže, ja sam to uradio, radna akcija, mora se, kaže, završiti prugu još ovoga ljeta. Šta je na nama? Na nama je, ajde ovako da kažem, da uzmemo stvar, našu ekonomiju, u naše ruke. Pa imamo male privrednike muslimane. Zašto se oni ne bi ujedinili da napravi jednu uniju, da postanu veliki privrednici? Zašto ne bi iškolovali? Hvala Allahu, ima toga. Progres je mnogo, mnogo je drugačije sada nego prije 10-15 godina. Da iškolujemo svoj kadar koji će odgajati našu djecu, koji će im govoriti šta su vrijednosti, šta je naša tradicija, koji se neće se stidjeti zato što su Bosanci i Hercegovci, zato što su muslimani. Hvala Allahu, ide nabolje. Skoro je u Sarajevu održan jedan seminar iz islamske ekonomije. Drago mi je bilo što je amfiteatar bio pun kao večeras ovaj naš BKC. I drago mi je da ljudi razmišljaju i što su ljudi shvatili da islam nije samo 5 vakat namaza, nego da je islam cjelokupni sistem života, da islam je ekonomija, da je islam način života od A do Ž. Zatim, pogledajte, na primjer, koliko je, hvala dragom Allahu, znači ne treba uvijek kukati, koliko je situacija bolja nego prije. Lanac halal ishrane u cijeloj Bosni i Hercegovini, sve više interesovanja onih koji nude hranu, da ta hrana bude halal. Zašto? Zato što je potražnja velika za halal ishranu. Dođe u restoran, porodica,
Kaže, izvini, ali o kakvo je meso riječ? Mogu li ja kod tebe jest meso? Ili dođu turisti, muslimani. Kaže, ako ti nije halal, ako nemaš halal certifikat, neću jest kod tebe. Otići kod drugog ima halal. I onda svi su sada krenuli ti da nabavljaju hranu koja je halal. Također, ko je mogao zamisliti da će trgovački centri, da će bolnice, da će škole i poneke institucije imati posebno mjesto za obavljanje namaza? Danas to imamo po Bosni i Hercegovini, alhamdulillah. Zašto je to tako? Zato što je veliki broj ljudi koji obavljaju namaz, i radnika, i oni koji dolaze, i poslanika, i školaraca, koji imaju potrebu da klanjaju. I zbog te potrebe stanje se promijenilo sa lošeg na dobro. Ova dva, tri primjera su dokaz da možemo da mijenjamo na bolje situaciju. I da onu prirodu čovjeka o kojoj smo govorili kada je Allah dželešanu stvorio Adama, da je to promjenljiva stvar. Znači, mi smo promjenljivi. Kako smo kvarljivi, tako isto Allah dželešanu dao u nama tu prirodu da možemo da se popravimo iz lošeg na dobro. Kako individualno kao osoba, tako i kolektivno kao kolektiv, kao narod, kao grad, selo, institucija i tako dalje. Što znači da jednostavno ne trebamo biti zadovoljni sa stanjem u kojem kakvim živimo, da li bilo porodično stanje, uvijek može bolje. I meni je drago kada dobijem poruku ili poziv da me obavijesti jedna porodica, kaže, saslušali smo predavanje na internetu, da li od nekog predavača, spomenu ime ili tako dalje, kaže, svi smo se u porodici promijenili na bolje. Nismo znali gdje je istok, gdje je zapad. Nismo znali gdje nam je Kaaba. Nismo znali kako da odgojimo svoju djecu. Nismo znali kud idemo. Kaže, živjeli smo za dan i noć. Da pojedemo, da šta obučemo fino, daj kapu da ne ozebem. I to je, kaže, bila svrha našeg života. Danas, kaže, živimo jednim finim, porodičnim životom gdje znamo gdje je istok, gdje je zapad, kome se klanjamo, zašto živimo. Zar to nije prelijepo? Zar to nisu pozitivne priče? Hvala Allahu, situacija ide na bolje. Međutim, uvijek može bolje. Pogotovo ovim segmentima obraćam se omladini. Školujte se. Učite. Radite. Budite marljivi i budite strpljivi. Ponekad za neke promjene potrebno je po 20 godina. Za neke i više, neke manje. Pozitivne promjene. Međutim, radimo. Allah će naš trud vidjeti i poslanik i vjernici. Zatim, kako Allah dželešanu na kraju ajeta kaže, zatim ćete se vratiti Allahu dželešanuhu i bit ćete obaviješteni o onome što ste radili. Radite u ime Allaha dželešanuhu za opće dobro, za svoje dobro. Budite progresivni. Svako od nas ima resurse svoje lične koje je Allah dželešanuhu dao kao poklon, kao hediju kada ga je stvorio. Ima svoju posebnost, pronađi je, uposli je, budi progresivan. Nemoj ono svoje dijete smatra da je niko i ništa. Ima 10-15 godina. Ma kaže, ono je švrljavo, ne zna, kaže, sve pertle zavezat. Možda od njega sutra postane neko koji je važan za ovu državu. Ne znamo mi. Što kaže rahmetli Alija, naš predsjednik, da mu se Allah dželešanu smiluje, kaže, vidio sam da u većini slučajeva heroji i junaci u odbrani Bosne i Hercegovine od agresije su većinom bili šutljivi ljudi. Šutljivi ljudi. Kada ga nema, ne osjećaš neku prazninu. Kada je tu, ne čuje se plaho. Ali Allahovom voljom i dobrotom, zatim hrabrošću našom ti ljudi, mi večeras sjedimo ovdje u miru, imamo svoju državu, imamo svoj identitet, imamo svoju lijepu vjeru, imamo slobodu, alhamdulillah, i sigurnost. Trebamo na tome biti zahvalni. Ostaviti Bosnu i Hercegovinu u ovakvim turbulentnim vremenima je prava opasna stvar. Ostati ovdje, ostati u svojoj kući i popravljati je i smatrati ovu državu ne samo svojom domovinom, nego svojom ličnom kućom koja ako ti crijep prokisne, šta ćeš da uradiš? Ode ja, kaže, za Njemačku. Zašto? Kaj crijep mi, kaj kapa. Idi, bolam, popisa, nakrov promijeni crijep.
Što ti je mrsko? I živi u svojoj kući. Tuđe sunce ne grije. Kada budemo razumijevali i shvatali našu Bosnu i Hercegovinu, cjelokupnu, ne samo kanton Tuzla ili Sarajevo, ili ovaj ili onaj kanton, ili ovaj onaj grad ili selo, cjelokupnu našu domovinu, cjelovitu Bosnu i Hercegovinu, svojom kućom, onda ćemo i crijep zamijeniti, onda kada ti instalacija se pokvari, zovem ćeš majstora da popravi ili ćeš ti popraviti, zamijenit ćemo sijalicu, omest ćemo kuću, usisat ćemo, ugrijat ćemo je. I samo tako zajedničkim snagama možemo popraviti stanje u Bosni i Hercegovini i tako treba da bude. Ali ako svako bude čekao ko će promijeniti crijep jer kisne, ko će promijeniti instalaciju pa će ona izgoriti onda napraviti požar, ko će usisat, ko će promijeniti, devet snaha pravile gra. Neka svako radi ono za što je spreman i sposoban i da to bude koordinirano, uređeno. I kako grah vri, kako ja snaha prođe i kaže ovo sigurno nije posoljeno. I svaka uzme po šaku soli, devet snaha, devet šaka soli i posoli. Kad su iznijeli sofru, lakše se mora napit nego na grah probat. وَقُلْ يَعْمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ. Radite dobra djela. Allah će vaš rad vidjeti. Zar ima veće počasti a da gospodar svjetova, gospodar kosmosa, silni, mudri, vječni, jaki, gordi, milostivi, gleda u tebe i zna za tebe. I upišete u knjigu onih koji se trude, koji su marljivi, koji su iskreni, koji ga spominju i ne zaboravljaju ga. I njemu se klanjaju, subhanahu wa ta'ala. Molim Allaha Đelešanu da nam se smiluje, da nam olakša dobra djela i ulazak u džennet i svako djelo koje približava džennetu. I molim ga subhanahu wa ta'ala saču nas vatre i svako djelo koje približava vatri da nam oprosti grijehe i sačuva nas sramote i stida i srama na dan kada će ustati svjedoci i kada ćemo se svi Allahu Đelešanu vratiti. Još jednom vam se zahvaljujem na dolasku, na strpljenju. Allah vas nagradio. E qavli hada, wa astaghfirullahi li wa lakum.